Grad Srebrenik iz godine u godinu bilježi porast zaposlenih, ali i novoosnovanih firmi. S tim u vezi gradska uprava nastoji da se u potpunosti stavi na raspolaganje kako privrednicima, tako i lokalnom stanovništvu. Cilj je, kako ističe gradonačelnik Adnan Bijelić, olakšati poslovanje, ali i privući nove investicije. Svi oni pokazatelji koji kazuju da imamo povećan broj uposlenih na području Srebrenika, zatim da imamo povećan broj novoosnovanih firmi, zatim povećan rast prihoda postojećih firmi, dovoljno govori u prilog tome da lokalna zajednica radi poprilično dobar posao, ako mogu tako da kažem. Naravno, iz mog ugla i iz ugla naše lokalne uprave mi bi voljeli također da je to puno brže, da se naša privredna društva puno brže razvijaju, jednostavno njihovim razvojem jača i lokalna zajednica i sve ono evo što se nalazi u lokalnoj zajednici. A kako bi jačala lokalna zajednica, grad Srebrenik uložio je velike napore za razvoj poslovnih zona. Srebrenik su proteklih godina nažalost zaobilazili domaći i strani investitori, s obzirom na to da im grad nije mogao ponuditi vlastito zemljište za investiranje. No uskoro će na raspolaganju biti nova poslovna zona koja bi trebala biti temelj razvoja Srebrenika u narednim decenijama. Mi smo evo unazad neki 3-4 godine lokaciju poslovne zone Tinja Gornja pokušavali da privedemo namjeni, jednostavno stavimo na raspolaganje privrednicima i u toku 2023. godine smo napokon nekih 80-ak duluma zemljišta uspjeli da privedemo namjeni. Pored toga izgradili smo pristupni most, izgradili smo pristupnu saobraćajnicu, uredili korito Tinje. Zatim na tom lokalitetu se nalazi i dovoljna količina električne energije, zatim izgradili smo prečistač otpadnih voda i početkom 2024. godine tu poslovnu zonu ćemo staviti našim privrednicima na raspolaganje. Grad planira da po veoma povoljnim uslovima ustupi zemljište svim zainteresovanim investitorima. Plan je, pojašnjava gradonačelnik Bijelić, da budući investitori ne kupuju zemljište, već da dobiju pravo građenja na 40 godina sa mogućim produženjem na dodatnih 40. U narednim danima bit će objavljen javni poziv za dodjelu zemljišta u poslovnoj zoni Tinja Gornja. Ja se nadam evo da ćemo već u 2024. godini imati gradilište na tom lokalitetu gore, što će nam donijeti i novo upošljavanje i naravno kvalitetniji život na području Srebrenika. Također u kontinuiteti radimo na poboljšanju uslova i u drugim poslovnim zonama, evo kao što je poslovna zona Srebrenik 2 gdje je već uposleno nekih 700 radnika i upravo se završava pristupna cesta u toj poslovnoj zoni, a ono što je dobro je da su dva ili tri privredna društva koja tu posluju u toku prošle godine, u toku ove godine, u toku evo i koji će u toku 2024. godine graditi nove svoje proizvodne pogone, što će također donijeti nova upošljavanja. Olakšavajuća okolnost, ističe Bijelić, i dobar geografski položaj Srebrenika. Pored magistralne ceste M1-8 jednostavno je gotovo sve izgrađeno, sve su tu proizvodni i uslužni objekti i pored ovih nabrojanih mi trenutno imamo izgradnje nekih 10.000 metara kvadratnih proizvodnih pogona i mislim da će Srebrenik u 2024. godini biti onaj poprilično u pozitivnom bilansu kad je u pitanju i broj zaposlenih i nova upošljavanja i sve ono evo što donosi razvoj privrede. Grad Srebrenik nastavit će i u narednom periodu u skladu sa svojim nadležnostima pružati svu potrebnu pomoć privrednicima, poručio je gradonačelnik Bijelić.